Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Javni dug u Srpskoj blizu limita, povećanje akciza, uslov za kredit. Odbor porodica poginulih traži sankcionisanje Srba koji su svjedočili za Orića. Dodiku posjeti Jahorini na Palama, gdje se večeras održava i Skupština naroda. Najpoznatiji željezničar i borac za radnička prava otišao na vječni počinak. Čubrilović u radnoj posjeti Bijeljine i Modriči. Madrid pita Kataloniju, da li ste proglasili nezavisnost? Vrijeme, sutra sunčano i prijatno toplo. Javni dug u Republici Srpskoj je kritično visok i blizu je EU limita od 60% bruto društvenog proizvoda, pokazuju zvanični podaci objavljeni u informaciji o fiskalnoj održivosti Bosne i Hercegovine koju je na posljednjoj sjednici usvojio Savjet ministara BiH. Zaduženost Republike Srpske u 2016. godini je iznosila 57,5% entitetskog BDP-a, dok je zaduženost Federacije BiH u prošloj godini iznosila 35,4% BDP-ovog entiteta, saopšteno iz Savjeta ministara BiH. Ministarstvo financija Republike Srpske saopštilo je da osuđuje zlonamjerno pisanje medija iz Federacije BiH koji žele predstaviti Republiku Srpsku kao prezaduženu, a u isto vrijeme pišu da Savjet ministara Bosne i Hercegovine smanjuje spoljni dug umanjujući u tome ulogu Republike Srpske. Stanje javnog duga Republike Srpske na dan 31. decembar 2016. godine iznosio je 4 milijarde 346,87 miliona maraka, što predstavlja 45,13% BDP-a, dok je u 2015. godini iznosio 46,7% bruto društvenog proizvoda, saopšteno je iz Ministarstva financija Srpske. Izgradnja jedne dionice koridora 5C vrijedna oko 70 miliona evra, koja bi trebalo da se finansira iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj, zavisi od usvajanja seta zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini, istakao je danas nakon sastanka sa direktorom preduzeća Autoputevi Republike Srpske Dušanom Topićem, ministar saobraćaja i veza Srpske Neđo Trninić. Ukoliko zakon ne bude usvojen, morat će se tražiti drugi izvori finansiranja, dodao je Trninić. Ni do kredita više nije lako doći, a bez kredita nema ni kilometra autoputa. Uslov Evropske banke za obnovu i razvoj isti, usvajanje akciza. Konkretno radi se o projektu izgradnje prve faze koridora 5C kroz Republiku Srpsku vrijednim 70 miliona evra. Kada se odbije 14 miliona granta, iznos kredita bio bi 56 miliona. Rok otplate 15 godina. To je ona koja povezuje Jokovac petlja, znači Jokovac Rudanka u dužinu 6 kilometara, visina sredstava je 70 miliona evra. EBRD je pokazao interes da to financijski proprati i dogovorili smo uslove i način na koji bi to oni i odradili. Normalno imamo problem, vi znate da je ono što sam ja napominio par puta, iako je predsjednik savjeta ministara, gospodin Zvizdić, govorio kako su ispunjeni uslovi. Ne, nije uslov, još uvijek nije ispunjen uslov koji govori o usvajanju seta zakona o akcizama. EBRD je zainteresovan da finansira i gradnju puta Foča Šćepan Polje, kao i za drugu fazu koridora 5C. Iako svi ovi ugovori vise u vazduhu, u autoputevima vjeruju da će kredit jednog dana dobiti. Naši sljedeći koraci idu u tri različita pravca. Jedan pravac je da uputimo u proceduru odobravanja ovaj novi kreditni sporazum kako po proceduri Republike Srpske, tako i po proceduri Bosne i Hercegovine. Znači prema našoj vladi i Skupštini Republike Srpske, a isto tako i prema Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine za ratifikaciju, da pripremimo bar sve dokumente dok se ne steknu svi uslovi. Pored toga, u toku su već aktivnosti na terenu oko eksproprijacije zemljišta i treća aktivnost je priprema tenderske dokumentacije. Planiramo da u toku jeseni raspišemo tender za izvođača radova i nadzornog organa.
Direktor autoputeva Dušan Topić rekao je da je ovo preduzeće od 2009. do sada ugovorilo poslove vrijedne 456 miliona evra. Trenutni dug za kredite iznosi 747 miliona maraka, što je 40 miliona maraka godišnje otplate. Po osnovu akciza prikupljeno je i doznačeno 402 miliona konvertibilnih maraka. I pola milijarde za razliku na 20 milijarde. I čitav taj iznos je isključivo namjenski potrošen za izgradnju autoputeva. Prvenstveno za vraćanje i servisiranje navedenih kredita 144 miliona. Govoreći o nefunkcionalnim naplatnim kućicama na magistralnom putu Banja Luka-Klašnice, ministar saobraćaja i veza Neđo Trninić najavio je da će najkasnije sljedeće sedmice biti raspisan tender za njihovo uklanjanje. To će građane da košta 1,5 milijuna maraka. Predsjednik glavnog odbora Srpske demokratske stranke Milan Miličević smatra da se novac za izgradnju mreže autoputeva u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini umjesto dodatnog opterećenja ekonomije i građana putem novih izlišnih prijedloga za povećanje akciza na gorivo može obezbijediti iz postojećih prihoda zajedničkih organa Bosne i Hercegovine ukidanjem oružanih snaga BiH koje nisu opravdale svoju svrhu i postojanje. Prema Miličevićevim riječima, oružane snage BiH koštaju godišnje 300 miliona maraka. Umjesto njih korisnije bi bilo uvesti samo simboličnu gardu pri predsjedništvu BiH, koja bi imala ceremonijalnu i protokolarnu funkciju, a formirati specijalne vatrogasne jedinice za slučajeve elementarnih nepogoda i požara, posebno aktuelnih ove godine, gdje se oružane snage BiH nisu proslavile, predlaže Miličević. Dodaje da bi se status sadašnjih pripadnika oružanih snaga riješio preko postojećih otpremnina, kao i programa podsticaja i sredstava za zapošljavanje. Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović boravi u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje će prisustvovati godišnjoj skupštini Svjetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda. Tokom boravka u Vašingtonu Cvijanovićeva će održati niz sastanaka sa predstavnicima ovih međunarodnih financijskih institucija, a predviđeni su i susreti sa predstavnicima političkog i javnog života u Sjedinjenim Državama. Srbija neće ukinuti međunarodnu potjernicu za Naserom Orićem, čak i ako bude potvrđena oslobađajuća prvostepena presuda, pišu Večernje novosti. List navodi da djela koja se Oriću svaljuju na teret daleko nadmašuju ubistvo tri srpska zarobljenika iz Srebreničkih sela, za koja je Orić oslobođen pred sudom Bosne i Hercegovine. Teoretski je moguće, kako se navodi, da Srbija ne prizna konačnu presudu pravosuđa BiH, ukoliko ne bude zadovoljna, posebno ako bi se ispostavilo da je postupak protiv Orića u Sarajevu vođen samo formalno kako ne bi bio izručen Srbiji. U slučaju da Beograd ne prizna konačnu presudu, list navodi da bi se Oriću ponovo moglo suditi u Srbiji, mada su ovakvi primjeri izuzetno rijetki jer štete odnosima između zemalja. Predstavnici odbora porodica poginulih i zarobljenih boraca Borsa traže od predsjedništva ove organizacije da najoštrije osude oslobađajuću presudu ratnom komandantu tzv. Armije BiH Naseru Oriću. Također najavljuju i pokretanje inicijative protiv određenog broja svjedoka Srba koji su mijenjali iskaze i lažno svjedočili u Orićevu korist. Nakon skoro tročasovne sjednice iz odbora porodica poginulih boraca boračke organizacije kao glavni zaključak izdvojili su zahtjev koji će uputiti predsjedništvu Borsa za osudu oslobađajuće presude ratnom komandantu tzv. Armije BiH Naseru Oriću. Najavljuju pokretanje inicijative protiv određenog broja svjedoka Srba koji su mijenjali iskaze i lažno svjedočili u Orićevu korist. To ćemo preko naših resornih nadležnih ministarstva doći do svih onih imena koji su davali i svjedoči. Ne samo u slučaju ovdje sada što se tiče Nasera Orića, već imamo mi mnogo još slučajeva gdje naša, da kažemo, lica, to jest Srbi, odbijaju da svjedoče iz bilo ne znamo kojih razloga. Također, mislim da to je neprimjereno, da treba da izađu na svjedočenje i da kažu onu pravu istinu šta je bilo i kako je se desilo, možda lakše i pravednije doći do pravde. Preko našeg resornog ministarstva i ostalih ministarstava tražit ćemo da se takvim licima ukine status. Tako da, iako je on borac, da mu se ukine status, da ne može više biti kategorični borac i primati bilo kakva primanja, kao isto tako, iako je porodica poginula boraca i da je dala lažne izjave. Pomoćnik ministra rada i boračko-invalidske zaštite Duško Milunović ovaj zahtjev nije komentarisao, ali je najavio zbrinjavanje porodica poginulih boraca koje do sada nisu zbrinute.
I ostalo nam je do kraja stambenog zbrinjavanja da zbrinemo samo još 27 porodica stambenim objektima koji su već pri kraju i očekujemo uskoro da će i to biti završeno. Ono što je ovdje istaknuto kao jedan od problema je da postoji određen broj porodica koje nisu se iz određenih razloga prijavile na program stambenog zbrinjavanja i dogovoreno je da pripremljena uredba treba u skorije vrijeme da ugleda svjetlost dana kako bi i oni koji eventualno nisu zbrinuti dobili stambene jedinice. Iz odbora porodica poginulih boraca boračke organizacije na današnjoj sjednici raspravljali su i o podjeli posthumnih odlikovanja borcima Vojske Republike Srpske, zaključivši da se ova dodjela pretvorila u pravu lakrdiju. Kao ono tamo u onim opštama gdje takva organizacija uopće ne postoji. Odlikovani su duplo. Evo primjer, u Brodu je odlikovano 43 borca na prijedlog Republičke organizacije porodica poginulih. Od ta 43, 34 borca su već odlikovana. Dakle, moj otac je već po drugi put se odlikuje i to je stvarno lakrdija, a u ostalim drugim nekim opštama imamo još mnogo, mnogo veliki broj neodlikovanih boraca. U slučaju Dervente imamo slučaj da je ukinuta status, da nije porodica poginulih borca još od 2010. a ovim ukazom je također odlikovan. Pa imamo primjer Prnjavora, Šipova. Iz ovog odbora najavljuju da će se obratiti predsjedniku Republike Srpske kako bi bili odlikovani samo oni istinski borci koji su ginuli na prvim borbenim linijama. U Kulturnom centru Pale u toku je Skupština naroda koju su organizovali opozicioni poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Ovo je druga Skupština naroda koja se održava u organizaciji poslanika opozicije u Narodnoj skupštini Srpske. U isto vrijeme i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik organizuje šetnju i druženje uz razgovor sa narodom Pala. Komentarišući ovo okupljanje, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da nema ništa protiv ovakvih ili sličnih stranačkih okupljanja. To je politički događaj. Svaka politička partija ima pravo da organizuje skupove stranačke. Mislim da je to isključivo stranački skup ili skup nekoliko stranaka. I da u tom pogledu Republika Srpska može da bude ponosna da ljudi imaju slobodu da organizuju te sastanke. Ja nemam ništa protiv. Apsolutno podržavam tako nešto. Oni određuju kako će taj metod biti, sadržaj rada. Šta će govoriti, to je njihov problem. Mislim da smo to već čuli mnogo puta. Pomalo, ali to je njihov izbor. Ja ne mogu i neću da kažem ništa baš u tom pogledu, jer smatram da je to političko pravo političke partije. Mislim da njihova ambicija je nešto drugo i mislim da njihova ambicija nije da to bude stranački skup, ali na kraju se sve svede na to. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik danas je boravio na Palama gdje je posjetio radove na rekonstrukciji tunela Kalovita brda. U posjeti gradilištu sa predsjednikom Dodikom bili su i direktor puteva Republike Srpske Nenad Nešić, direktor Romanija puteva, firme koja izvodi radove Mirko Pandurević i načelnik opštine Pale Boško Jugović. Rekonstrukcija tunela Kalovita brda odvija se planiranom dinamikom tako da bi tunel trebalo da bude ponovo u funkciji čak i prije predviđenog roka. Nećemo ni jednom trenutku ugroziti zimsku sezonu u Olimpijskom centru Jahorna i želim još jednom da kažem da je ovo investicija koju je podržala vlada Republike Srpske, prvenstveno predsjednik Dodik, i ja vam se svoje ime i ime puteva Republike Srpske zahvaljujem na tome. Izvođač trenutno prati dinamiku, ajde da kažem da smo koji korak ispred dinamike, jer koliko je interes svih, tako i naš interes kao izvođača da to završimo prije roka, jer ovdje znate nastupa zima, teška zima, kad se poslovi onda ne mogu ni raditi, i ja se nadam da ćemo ispoštovati rok na opšte zadovoljstvo i učesnika u saobraćaju i turističkih uposlenika na Jahorini i Palama. Ujedno da se i zahvalim gospodinu predsjedniku, činio nam je čast, posjetio je, ja ovo smatram kao posjeta i Romanija putevima. Rekonstrukcija tunela Kalovita brda, koji je svojevrsna kapija Pala, ima ogroman značaj. Ukupna vrijednost investicije je 1.300.000 konvertivnih maraka. Očekujemo da će biti otvoren na vrijeme, to je početkom decembra, 2. i 3. decembar. Želim da zamolim građane Pala za strpljenje prilikom korištenja alternativne ulice Romanijska, koja će odmah ući u sanaciju nakon završetka ovog tunela. Znači, odmah po završetku tunela ulazimo u sanaciju Romanijske ulice i sredstva za to je obezbijedila vlada Srbije, odnosno predsjednik gospodin Vučić, kome želim ovom prilikom da se zahvalim, i naravno predsjedniku gospodinu Miloradu Dodiku na današnjoj posjeti. Uglavnom mislim da je ova dinamika održiva, koliko sam čuo ovdje, bar što se toga tiče, 4 dana se ide prije plana, što garantuje da će to biti
prije urađeno nego što je predviđeno. Važno je zbog sigurnosti, zbog svega. Od kada je ovaj tunel urađen, dalekih, ne znam, 70. godina, nikad ništa ovdje nije urađeno. Sad ćemo dobiti jedan savremeni tunel po svim evropskim standardima, osvjetljen, u kome neće biti vode, potpuno sposoban i spreman za bezbedan saobraćaj. Predsjednik Dodik izrazio je podršku lokalnoj upravi i načelniku opštine Pale na angažovanju da se u Palama rekonstruiše putna infrastruktura, a uz pomoć sredstava koja je donirala vlada Srbije, bit će to uspješna i cjelovita rekonstrukcija. Isto tako sa vladom se rješava pitanje, je li tako, korona? Da. I te lokacije koja je jedina moguća za buduću industrijsku i poslovnu zonu. I mi smo podržali načelniku plan da to otkupi od suda, odnosno iz stečajnog postupka, likvidacijeno, kako se zove, i da mi smo doznačili jedan iznos novca koji će omogućiti da se ta lokacija kupi i bude vlasništvo opštine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetu Palama završio je druženjem sa građanima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik boravio je danas i na Jahorini i upoznao se sa radovima koji se na planini obavljaju pred predstojeću zimsku sezonu. Nakon sastanka sa rukovodstvom Olimpijskog centra, Dodik je sa saradnicima, među kojima je ministar trgovine i turizma Predrag Gluhaković, posjetio lokaciju na vrhu Jahorine gdje je u toku izgradnja akumulacije za vještačko jezero koja će biti u funkciji sistema za vještačko osnježavanje ski staza na Jahorini. Prvi put od 1984. iz zimskih olimpijskih igara radimo zahtjevne projekte za Jahorinu. Kako bi bio urađen sistem vještačkog osnježavanja, rekao je direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić. Nakon vodosnadbijevanja radit će se akumulacija na vrhu planine, uređenje staza i projekat vjetroustava. Kada uradimo sve te projekte, nakon toga radimo sistem za osnježavanje sa kojim želimo da proširimo sezonu i produžimo sezonu sa 60 dana skijanja na 130. Taj segment je veoma bitan za produženje turističke sezone na planini i da vratimo povjerenje skijašima da imaju apsolutno sigurno skijanje na planini. Institucije Srpske pružaju značajnu podršku Olimpijskom centru Jahorina da bi ova kompanija od regionalnog značaja bila što profitabilnija, rekao je predsjednik Dodik. Osim ovog jezera i sistema osnježavanja, ovdje se intenzivno radi na izgradnji puteva i komunikacija i sve će to biti riješeno do naredne turističke sezone. Želimo da pošaljemo poruku da Jahorina se sprema da prihvati na najbolji mogući način skijaše i turiste i goste, da je spremna da ponudi veći stepen bezbednosti za rekreaciju i za boravak ovdje i da Jahorina ima namjeru da s ovim investicijama se svrsta u red sigurnih, pouzdanih skijaških centara za mnoge koji bi došli iz daljine. Evo imate priliku da budete na najvećoj kvoti, znači ovdje će definitivno u konačnici biti i vještačko jezero koje će služiti za osnježavanje, znači za vještačko osnježavanje to kompletne planine, a ono što je najbitnije, ono će otvoriti prostore za ljetni turizam. Znači očekujemo da ljeto to bude atrakcija, vjerovatno ćemo planirati da i ovaj put popravimo do jezera, tako da bi mnogo turista moglo da boravi onda. Ono što je važno da ovaj projekat ide onako u skladu kako smo i planirali, u skladu sa pretpostavljenom dinamikom, imamo punu podršku svih institucija od Vlade Republike Srpske preko predsjednika i naravno na kraju i lokalna zajednica je uključena maksimalno, tako da očekujemo da ovo bude definitivno jedan pokretač razvoja čitave Sarajevsko-Romanijske regije i Republike Srpske naravno. Dodik je istakao da se na Jahorini vide investicije Vlade Republike Srpske koje premašuju 86 miliona konvertibilnih maraka i podsjetio da se zahvaljujući podršci i Vlade Srbije na Palama realizuje niz infrastrukturnih projekata, a intenzivirani su i radovi na završetku rekonstrukcije sportske dvorane u istočnom Novom Sarajevu. Više od 10 lica uhapšenih u akciji MUP-a Republike Srpske Piramida predato je okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka. U akciji je uhapšeno 18 lica, a policija je pronašla određenu količinu droge. Time je razbijena grupa koja je, kako se sumnja, drogu transportovala iz Sarajeva i Sanskog mosta u Banja Luku i dilovala na banjalučkim ulicama. Policijska uprava Banja Luka podnijela je izvještaj protiv 17 osumnjičenih lica. Čedomir Knežević, najpoznatiji štrajkač u Bosni i Hercegovini i neko ko je pokrenuo mase radnika sa željeznica Republike Srpske na bunt i borbu za svoja prava, iznenada je preminuo. Čedomir se nije pojavio dva dana na poslu, nakon čega su komšije prije par sati ušle u njegovu rodnu kuću i pronašle beživotno tijelo.
Čedine kolege sa željeznica su u velikoj žalosti, kažu da se radi o velikom gubitku te da su shrvani bolom. Detalji sahrane će biti poznati, a javnost će o istim biti blagovremeno obaviještena. Računi za struju u Republici Srpskoj će uskoro biti veći, ali struja neće poskupjeti i nijedno zavisno preduzeće iz sistema elektroprivrede Republike Srpske nije podnijelo zahtjev Regulatornoj komisiji za energetiku za promjenu cijene električne energije, saopšteno je iz ovog preduzeća. Pojašnjavaju kako se uvećanje cijene na računima za električnu energiju od 0,7% ne odnosi na cijenu električne energije. Radi se o posebnoj naknadi koja ne predstavlja prihod elektroprivrede Republike Srpske niti njenih zavisnih preduzeća. U skladu sa direktivama Europske unije, Bosna i Hercegovina i Republika Srpska preuzele su obavezu uvećanja udjela električne energije proizvedene iz obnovljivih izvora. Dakle, radi se o namjenskim sredstvima putem kojih se vrši plaćanje u sistemu podsticaja, saopšteno iz službe za informisanje ovog preduzeća. Ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske, Srebrenka Golić, danas je boravila u Trebinju gdje je obišla radove na Trebinjskoj bolnici. Resorno ministarstvo je izdvojilo 890.000 maraka za rekonstrukciju ove zdravstvene ustanove. Najavljena je izgradnja reciklažnog centra na gradskoj deponiji Obodina. Trebinjska bolnica uskoro dobija novo ruho. Do 1. decembra bit će završeni otvor i fasada krov. U drugoj fazi će se riješiti i problem grijanja. Prije svega želio bih da se zahvalim Vladi Republike Srpske koja je prepoznala značaj ulaganja u zdravstvo, pa samim tim i javno zdravstvenu ustanovu bolnica Trebinje. Ulaganje u visini od 800.000 maraka u prvoj fazi obuhvata izgradnju krova, otvora i kompletno obnavljanje fasade. Dovoljno je reći da od 1964. godine, od kad je objekat izgrađen, da nije bilo ni većeg ulaganja, ni uopšte ulaganja u sami objekat. U drugoj fazi, za koje je jako važno učešće grada Trebinja, koje bi također želio da se zahvalim gradonačelniku grada Trebinja koji je prepoznao značaj te druge faze. U toj drugoj fazi u visini od 600.000 maraka bolnica Trebinje će kompletno dobiti sistem grijanja i hlađenja i mašinske instalacije i solarne panele za grijanje vode. Cjelokupna rekonstrukcija bolnice košta oko 1.400.000 konvertibilnih maraka. Vlada je pomogla sa oko 890.000. Za drugu fazu treba će i sredstva grada Trebinja. Ministarstvo koje implementira ovaj projekat je prepoznalo značaj bolnice za sve građane i regiju kompletno koji gravitira prema gradu Trebinju i da je građanima koji žive ovdje potrebna ovakva zdravstvena ustanova. Znači, prva faza se završava i druga faza do kraja ove kalendarske godine. Radovi se izvode planiranom dinamikom. Druga faza, znači, bit će instalisanje toplotnih pumpi. S obzirom na geografski položaj Trebinja, klimu koja je ovdje evidentna, prema tome, znači, ne može ići ona klasična peć za promjenu samo energenta sa fosilnih na obnovljive izvore, već ide drugi sistem grijanja koji je daleko skuplji, zato skuplji. Projekat rekonstrukcije bolnice se bliži kraju, a u Trebinju pripremaju drugi. Plan je izgradnja reciklažnog centra na lokalitetu Obodina. Treba dogovoriti konkretne stvari koje se tiču obezbjeđenja opreme za selekciju i preradu otpada, ističe gradonačelnik Petrović. Radili smo projektnu dokumentaciju i dostavili je nadležnom ministarstvu građevine da oni razmatraju mogućnost na koji način da definišemo financijsku konstrukciju kako bismo to pitanje u Trebinju trajno riješili. Tu postoji još stvari koje treba u tom sklopu riješiti, kao što je pravljenje ekoloških dvorišta za selekciju otpada i mislimo da će to doprinijeti prvenstveno Fond za zaštitu životne sredine. Projekat energetske efikasnosti sprovodi se na nivou Bosne i Hercegovine i iznosi oko 17,3 miliona konvertibilnih maraka bespovratnih sredstava. 50% ide Federaciji, 50% Republici Srpskoj. Novac se uz kofinansiranje vlade i lokalnih zajednica troši za rekonstrukciju i energetsko opremanje javnih objekata. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović boravio je danas u Bijeljini, ali i u radnoj posjeti opštini Modriča. Čubrilović je ovom prilikom razgovarao sa načelnikom ove opštine Mladenom Krekićem i predsjednikom Skupštine opštine Modriča Sinišom Nikićem te njihovim saradnicima. Na sastanku predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske i predstavnika opštine Modriča razgovarano je o stanju u ovoj lokalnoj zajednici kao i o brojnim projektima koji bi u ovoj opštini mogli biti realizovani. Za Modriču je jako važno da se infrastrukturni projekti važni za Republiku Srpsku
što prije privode kraju. Ovdje ću pomenuti koridor 5C koji je jako važan za Modriču, za njen budući razvoj i uklapa se potpuno u razvojne projekte one koje lokalna zajednica ima. Svakako ne treba ni da naglašavam da i ova lokalna zajednica ima punu podršku Vlade Republike Srpske, institucija Republike Srpske i kod međunarodnih investitora nastupajući zajedno, ja se nadam da ćemo uskoro realizovati neke od tih važnih projekata. Ovdje je riječ i o projektima koji su neposredno vezani za neke institucije, kao ovi projekti za djecu, kao projekti za realni sektor. Predsjednik Skupštine Republike Srpske je na neki način već upoznat sa mnogo stvari koje se dešavaju u Modriči i ono što se u suštini dešava u samom budžetu. Dakle, i to je bila jedna od informacija koja je jako bitna, da još uvijek budžet je, ja bih rekao, dobro stojeći, da još uvijek sve svoje obaveze na neki način izmirujemo i to je bio i moj osnovni zadatak da informišem. Ovo što se dešava dakle, i na lokalnom nivou, dakle i u skupštini našoj, i to je bio dio informacije koje je predsjednik trebao da sazna. Dakle, ovdje je jedna homogena situacija, vrlo jasna, dakle sa jasnom pozicijom onako kakva i treba da bude i prijedlozima onakvi kakvi se usvajaju na lokalnom parlamentu. Što nas više zna da Modriči treba određenih projekata, ti će projekti doći do izražaja i stvorit će se veća mogućnost za njihovu realizaciju, dodao je Krekić. U Pridorskom hotelu danas je otvoren 7. Balkanski rudarski kongres na kojem učestvuje 16 univerziteta i instituta iz balkanskih zemalja te 10 proizvođača opreme i rudarskih preduzeća, a domaćin je Rudarski fakultet u Prijedoru Univerziteta u Banja Luci. Teme koje su obrađene na kongresu, privredna kretanja u oblastima rudarstva i geologije, presjek zakonske regulative, sistema obrazovanja i njegove usklađenosti sa potrebama rudarske i geološke privrede. Grad Prijedor u svojoj tradiciji poslovanja ima rudarstvo koje prošle godine smo proslavili 100 godina intenzivnog rudarenja u gradu Prijedoru gdje se iz zemlje vadi željezna ruda. Mene raduje kao gradonačelnika grada da se u gradu Prijedoru održava ovakav važan kongres jer je on izuzetno važan za kompletnu metalogenetsku i druge rudarske oblasti. Veliki broj stručnih lica, naučnika, istraživača, privrednika iz oblasti rudarstva, proizvođača rudarskih postrojenja se okupljaju ovdje u gradu Prijedoru i razmatrat će poboljšanja u ovoj oblasti koja je izuzetno važna za sve privrede, tako i za grad Prijedor. Dekan Rudarskog fakulteta Vladimir Malbašić je rekao da u radu kongresa učestvuju predstavnici 11 zemalja Srbije, Bugarske, Turske, Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Rumunije, BiH, Republike Srpske, Crne Gore, Grčke i Albanije. Te je istakao da je cilj da se unaprijedi saradnja obrazovnih i istraživačko-razvojnih institucija i rudarske privrede. 87 radova naučnih i stručnih ćemo prezentovati tokom kongresa, a inače teme su široke i sveobuhvatne, odnosno obuhvataju sva pitanja, svu problematiku vezanu za geologiju i rudarstvo na ovim prostorima, počev od samih eksploatacijnih procesa, ekoloških pitanja, logističkih, monitoring aktivnosti i svih, da tako kažemo, pitanja koja doprinose operativnijem, racionalnijem korištenju mineralnih resursa na ovim prostorima. Na kongresu su i predstavnici 16 univerziteta i instituta i da je do sada prijavljeno 88 radova koji će biti publikovani i podijeljeni učesnicima. Mi u kontinuitetu radimo. Balkanski rudarski kongres je jedna ideja koja je pokrenuta 2003. godine. Znači, ovo je 14 godina kako ta tema funkcioniše. Osnovni ciljevi, da kažem, osnovni zadaci ili osnovna naša svrsishodna ciljna organizaciona pobuda kad je u pitanju Balkanski rudarski kongres je namjera da u ovom već dosta, da kažem, narušenom prostoru rudarske geološke nauke i inženjerstva da prosto pokušamo da održimo kondiciju struke. Kongres Balkan Mine, posvećen rudarstvu, geologiji i bliskim oblastima, održava se svake druge godine. Kongresi su do sada održani u Bugarskoj, Srbiji, Turskoj, Sloveniji, Makedoniji i Rumuniji. Boračka organizacija Stanari danas je uručila građevinski materijal i materijal za kupatilo za dvije porodice iz boračkih kategorija.
Porodici umrlog demobilisanog borca Ratka Tadića iz Cvrtkovaca, supruzi Miladinki i trojici sinova, stanarska boračka organizacija obezbijedila je kompletan materijal za kupatilo. Kupatilo im je u ovom trenutku najpotrebniju kući koju su zajednički gradili sve dok Ratko nije umro u martu 2014. Miladinka nije u radnom odnosu, bavi se poljoprivredom i radom na dnevnice. Kako preživljavate? Čime preživljavate? Uz pomoć djevera dobijem doplatka 105 maraka i to je to. Tražim se posao ako mogla kao čistačica, ali ne možem, nemam školu. Recite mi ovako, djeca idu u školu? Da. Stari sin završio, Mitar ide u prvi srednji, a Neven sedmi. Druga porodica kojoj je uručen građevinski materijal je porodica demobilisanog borca Zlatka Tomića iz Osretka. Koliko će vam trebati da ugradite ovaj materijal? A ništa prije proveća. Sad je već sezona kasna, to je to. Šta ste planirali konkretno raditi sa tim? Dizat gore sprat. Dizat gore sprat znači i pokrit nagod na komunu. U boračkoj organizaciji stanari poručuju da je dužnost i obaveza ove organizacije da brine o svojim članovima uz pomoć lokalne zajednice i načelnika opštine. U boračkoj objašnjavaju da zakon o pravima boraca ne tretira porodice umrlih boraca, pa je stav mjesnog odbora boračke organizacije bio da se mora naći način da se pomogne i takvim porodicama, ali i demobilisanim borcima koji su u specifičnim situacijama. Jedna od aktivnosti gdje ste i danas očevidci, gdje je boračka organizacija svojom odlukom sprovodi aktivnost oko realizacije pomoći u nužnoj sanaciji stambenih objekata pomoći članova boračke organizacije. Tako da svakako ovo je jedna od aktivnosti koje sigurno nije kraj, svakako moramo da se brinemo o njima iz razloga što to zaslužuju, a i sama naša obaveza je to. U Boračkoj poručuju da neće stati na ovome, o svojim borcima će i dalje brinuti koliko god mogu više. Do nove godine opština Teslić bi trebalo da dobije novu odluku o stipendiranju učenika i studenata. Nova odluka se donosi kako bi se ispravile određene manjkavosti, ali uvele i određene novine. Prema riječima načelnika Odjeljenja za društvene djelatnosti Željka Perišića, postojeća odluka o stipendiranju učenika i studenata iz 2013. godine ima određenih manjkavosti, posebno u smislu nadležnosti između skupštine i načelnika opštine. Novom odlukom koju je u formi nacrta dokumenta jednoglasno usvojio lokalni parlament, bit će ispravljeni ti nedostaci, ali se uvode i određene novine. Prva je ta što smo predvidjeli uvođenje deficitarnih zanimanja, to jest da studenti koji se obrazuju za ona zanimanja koja su deficitarna će imati obezbijeđena rezervisana sredstva u budžetu i ona će biti minimalno 10% od predviđenih sredstava za stipendiranje učenika i studenata. Druga novina je ta da ćemo već u srednjoj školi stimulisati odlične učenike, to jest učenike dobitnike Vukove diplome, takozvane Vukovce. Treća novina je ta da u buduće nećemo stipendirati studente drugog i trećeg ciklusa studija, to jest studente master i doktorskih studija, iz prostog razloga jer smatramo da treba što više mladim ljudima omogućiti da dobiju osnovno obrazovanje, akademsko obrazovanje, a dalje usavršavanje na master i doktorskim studijama mogu i uz rad. Perišić je rekao da je nadležno odjeljenje zakazalo javnu raspravu o nacrtu nove odluke, očekujući da će posebno budući studenti uzeti učešće u istoj, a sve sa ciljem da se uradi što kvalitetniji dokument. Javna rasprava će biti održana sljedeći petak, znači 20. oktobra u 14:00 u sali za sjednice Skupštine opštine. Ja koristim priliku da pozovem sve buduće studente, a naravno i sve ostale zainteresovane građane opštine Teslić, da uzmu učešće u ovoj javnoj raspravi kako bi pred odbornike dostavili što kvalitetniji prijedlog odluke. Opština Teslić godišnje za stipendiranje učenika i studenata izdvaja 250.000 konvertibilnih maraka, što u odnosu na druge lokalne zajednice predstavlja zavidan iznos, a namjera je da se taj okvir i poveća. U Republici Srpskoj danas je poslije maglovitog i oblačnog jutra bilo sunčano i ugodnije uz blagi porast temperature. Sutra će u većini predjela biti sunčano i još malo toplije. U Republici Srpskoj sutra ujutro svježe, na sjeveru i istoku oko riječnih tokova i po kotlinama česta pojava magle, na jugu i planinskim predjelima pretežno vedro. Magla će se postepeno razilaziti tokom prijepodneva uz više sunčanih intervala, a od sredine dana u većini krajeva će biti sunčano i još malo toplije.
Dnevna temperatura danas se kretala od 17 do 22 stepena, dok će sutra biti u intervalu od 19 do 25. U petak sunčano i prijatno toplo vrijeme u većini predjela, temperatura vazduha od 17 do 23 stepena. U subotu tokom dana u većini predjela prijatno toplo i sunčano uz malo oblaka, temperatura od 17 do 23 stepena. U nedjelju nakon maglovitog jutra tokom dana sunčano i prijatno toplo vrijeme, dnevna temperatura od 18 do 24 stepena Celzijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Javni dug u Srpskoj blizu limita, povećanje akciza, uslov za kredit. Odbor porodica poginulih traži sankcionisanje Srba koji su svjedočili za Orića. Dodiku posjeti Jahorini na Palama, gdje se večeras održava i Skupština naroda. Najpoznatiji željezničar i borac za radnička prava otišao na vječni počinak. Čubrilović u radnoj posjeti Bijeljine i Modriči. Madrid pita Kataloniju, da li ste proglasili nezavisnost? Vrijeme, sutra sunčano i prijatno toplo. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.